prodajom jednog dijela imovine PD Semberija bit će u mogućnosti da otplati dio kredita Bobar Banci u likvidaciji. Ostatak duga bit će isplaćen nakon prodaje i magacina Sjeme. Direktor PD Semberija Stevan Trivković kaže da ostala kreditna dugovanja reprogramirana su u narednih 5 godina, čime su stvoreni uslovi za izmirenje obaveza za poreze i doprinose i isplatu plata radnicima. Mi smo napravili jedan plan reorganizacije kada smo prije 4 mjeseca preuzeli ovo preduzeće i mogu što kaže reći da smo za ova 4 mjeseca dosta uradili, na neki način smo ispunili taj video reorganizacije, uspjeli smo te obaveze prema bankama i poreskim upravama zaključno sa 2015. godine da reprogramiramo i naš plan je da od januara radnici već primaju bruto plate. To je, što kaže, jedan uspjeh i mi iskreno se nadamo da ćemo tu dinamiku uspjeti da održimo u 2015. godini, da radnici posle 5 godina mogu imati ovjerene knjižice i na taj način ostvarivati svoja prava koja su im obezbeđena zakonom. Ukupne obaveze ovog preduzeća iznose 13,8 miliona konvertibilnih maraka, a kreditna obaveza prema Bobar Banci u likvidaciji iznosi oko 1,4 miliona konvertibilnih maraka. Iako su opterećeni ogromnim dugom, zaposleni u preduzeću Semberija su optimistični. Realizovali su planirane projekte kroz stočarsku, sjemensku i povrtarsku proizvodnju. Očekujemo da će ova godina biti prije svega stabilna što se tiče tih elementarnih nepogoda, da neće imati tih problema i te strane smo i zavisni od te situacije. Ako bude sve kako treba, mi očekujemo da će ova godina biti za nas teška, ali da ćemo uspjeti da se izborimo sa svim ovim, što kažem, problema koji smo naslijedili, da jednostavno stavimo preduzeće i da bude ono punoj funkciji. Tokom prošle godine povećali su stočni fond. U savremenoj farmi posjeduju 300 krava, od čega je 240 muznih. Trenutna proizvodnja mlijeka iznosi 4000 litara, što je za oko 1000 litara više nego proteklih godina.